Moderan objekat po najvišim evropskim standardima niče u zapadnoj Srbiji, tačnije u Loznici. Ovo su najnoviji snimci načinjeni oko stadiona, jer snimanje unutra nije dozvoljeno. Radovi na izgradnji fudbalskog stadiona po UEFA 4 standardima uveliko traju i nema sumnje da na Lagatoru niče sportski objekat za evropske utakmice. Tribine sa sve 4 strane se već pokrivaju i sada je jasno vidljiva veličina stadiona, čija gradnja će potpuno promeniti izgled ovog dijela grada koji se posljednjih godina najviše razvija. Kapacitet će biti 8067 mesta. Podsjetimo da su u toku radovi moderne brze saobraćajnice od Loznice do Šapca, a dalje i autoputa do Rumske raskrsnice. Također, grad je dobio nekoliko fabrika stranih investitora, a gradska infrastruktura je na zavidnom nivou. Uz sve nabrojano, novi stadion će još više ulepšati sliku ovog dijela Srbije.